Za kraj današnjeg programa, susret koji otvara drugo kolo, u kome će osnovna škola 20. oktobar igrati sa Ratkom Mitrovićem. Debitant u Areninoj ligi šampiona, osnovna škola 20. oktobar, koja se nalazi u ulici Omladinskih brigada u bloku 70. Ekipa Đorđe Igrotinović je odigrala odlično u prvom susretu sa Sterijom. 20. oktobar je izuzetno opasan iz prekida i to je ovaj tim pokazao u prvoj rundi kada je Đorđe Vučinić pogodio glavom nakon kornera. Drugi gol za ekipu 20. oktobra postigao igrač sa brojem 7 Aleksi Vasiljević, ali u završnici susreta posljednjim udarcem na meču osnovna škola Jovan Sterija Popović dolazi do boda pogotkom Luke Mlađenovića. Evo i sastava tima koji sa klupe predvodi Đorđe Igrotinović. Njihov protivnik biće Ratko Mitrović, učesnik i prvog izdanja Areninog takmičenja. U prvom kolu tim Nikole Simić je ostvario za sada najubedljiviji trijumf ikada u našoj Ligi šampiona kada je sa 8-1 pobeđena osnovna škola Đuro Strugar. Fenomenalna partija kapitena Vuka Savića koji je tada postigao 5 golova i upisao još 2 asistencije. Strelci za Mitrović bili su i Veljko Aleksić koji takođe nastupa za ekipu Radničkog sa Novog Beograda kao i Luka Jeličić. Miodrag Mitrović na centru sa kapitenima. Ovo je poslednja utakmica današnjeg programa. U prvoj je aktuelni šampion osnovna škola Nadežda Petrović slavila nakon preokreta protiv Borislava Pekića i onda pobeda Vlade Obradovića protiv rivala iz osnovne škole Duško Radović. Bilo je 6-4. U zelenoj opremi su osnovci iz Ratka Mitrovića. Gledamo prvi korner za 20. oktobar. Dobra intervencija Panovića. Savić. Na lopti je Đorđe Vučinić. Evo možda nove prilike. Bori se za poziciju Zdravković. Ponovo centar šut. Odbranili su osnovci iz Ratka Mitrovića. I sada mogu da organizuju novi napad, ali nije uspeo Vuk Savić. Veliki pritisak 20. oktobra, slično kao i u prvom kolu, kada im je malo nedostajalo da stignu do pobede. Samo sekunde su ih delile od toga. Ponovo mora da interveniše kapiten Vuk Savić. 5 golova u prvom kolu. Apsolutno najbolji igrač prve runde druge sezone Arenine Lige šampiona. Kosojević. Evo udarca. Lak posao za Pavla Jovića. Duel dva stila igre. Osnovci iz Ratka Mitrovića koji igraju na gol više. Sa druge strane, njihovi vršnjaci iz 20. oktobra uglavnom opasni iz prekida, ali sada vidimo da ovde Ratković može da zapreti sa distance. Žarković. Vučinić. Lopta je na desnoj strani. Tamo je Žarković. Odličan posao Kosojevića. Kreće napred Kosojević. Velika je prilika. Sjajna intervencija Dajovića. Treći minut, najbolja šansa za sada za osnovce iz Ratka Mitrovića. Njihov trener je Nikola Dobrijević. Sa druge strane na klupi 20. oktobra je Đorđe Igrutinović. Kosojević.
Savić, ovo su njegove situacije, Vuk Savić, Savić, šesti gol za Savića u Areninoj Ligi šampiona, četvrti minut, Ratko Mitrović vodi sa 1-0. U kakvoj je formi Vuk Savić, još jednom fenomenalan prodor i na kraju je lako Savić matirao Vojina Dajovića. Osam golova osnovaca iz Ratka Mitrovića na otvaranju nove sezone. Jasna poruka i konkurenciji u Areninoj Ligi šampiona. Vučinić. Kakvi sada problemi. Centrirao je Lacmanović. Lazar Dodiković. Pa onda Vučinić. Lako ovde raznosi Kosojević. Ali izgubio je loptu. Sada osnovci iz Mitrovića moraju da se fokusiraju na odbranu. Ponovo Kosojević gubi posed. Povratni pas, šanse za 20. oktobar. Vučinić, biće korner. E, sada ćemo imati prilike da vidimo glavno oružje osnovne škole 20. oktobar. Prošlog utorka Đorđe Vučinić je pogodio nakon prekida. I sada je u kaznenom prostoru Vučinić. Vučinić, malo je nedostajalo da ponovo zatrese mrežu na identičan način. Kosojević vraća loptu u igru. Šesti minut u toku. Poslednja utakmica današnjeg programa što se tiče Arenine Lige šampiona. Uzbuđenja se nastavljaju i sutra ovde. Nova greška, 1-1. 1-1, izjednačenje. Pogodak je postigao Lazar Dodiković. I ponovo, kao i u prethodnom susretu, neozbiljnost u odbrani. Još jednom je stigla kazna. Dodiković pogađa za 1-1. Nije dugo trajalo slavlje osnovaca iz Ratka Mitrovića. Odličnu poziciju su u prvom kolu imali osnovci iz 20. oktobra, ali kažem u poslednjim trenucima utakmice sa Sterijom su primili gol. Na kraju su morali da se zadovolje tim jednim bodom, ali s obzirom na to da debituju u Areninoj Ligi šampiona, zaista odlična predstava za premijerni meč. Savić. Svesni su iz tabora 20. oktobra, odakle preti najveća opasnost. Evo ponovo Savića, Savić! Ukupno 6 golova i 2 asistencije za ovog momka. Vuk Savić nastavlja tamo gde je stao u prvom kolu. Intervencija Baktijarovića. Polovina prvog dela. Nerešeno je u duelu 20. oktobra i Ratka Mitrovića. To bi moglo da se promeni. Nakon ove situacije nije uspeo Novak Kaković. Drugo kolo se nastavlja sutra od 10 časova. Osnovna škola Đuro Strugar protiv Milana Rakića. Nakon toga Sterija igra protiv Marka Oreškovića. I za kraj ovo nedeljnog programa Radoje Domanović protiv osnovne škole Branko Radičević.
Vreme je za promenu. Van igre ide Filipanović. U ranoj fazi utakmice je odlučio da menja Nikola Dobrijević. Da vidimo šta mogu rezervisti da urade. Savić. Spoljnom lepo na levu stranu. Previše žele ovde Jeličić. Zdravković. Odličan potez osmice osnovne škole Ratko Mitrović. Luka Jeličić je fenomenalno prevario Vukašina Lacmanovića. Žarković. E sada prilika za osnovci iz Mitrovića. Savić. Nije prošlo ovo dodavanje. Ponovo gledamo veliku borbu na sredini terena. Za sada deluje da su bliži drugom golu osnovci iz Ratka Mitrovića. Žarković. Tražio je loptu u prostor Aleksej Vasiljević. Primoran da izađe sa linije Vojin Dajović. Evo šanse na drugoj strani. Bio je spreman Pavle Jović. Još jednom Jović. Ne uspevaju duže da zadrže loptu u osnovci iz Mitrovića. Spušta se ka golu Žarković. Vučinić. Vučinić širi ruke. Manje od 5 minuta do kraja prvog dela. Savić je doneo prednost osnovnoj školi Ratko Mitrović i onda Dodiković za trenutnih 1-1. Greška ovde Kosojevića. Vučinić. Novi udarac brani Pavle Jović. Aut za Đorđa Vučinića. Odmah šalje loptu pred gol. Žarković. Pa ponovo Đorđe Vučinić. Pavle Kosojević. Nisam siguran šta je želeo u ovoj situaciji. Kosojević imao je slobodnog kapitena Vuka Savića. Promena je u timu 20. oktobra. Očigledno nije zadovoljan Đorđe Grutinović igrom u napadu. Odličan prodor po levoj strani. Evo, velike prilike. Nije uspeo iz prvog pokušaja Ratković. Na kraju promašuje i Andrij Žarković. Dobar napad 20. oktobra. Odlično dodavanje. Imao je ovde čistu poziciju Stefana Ratković. Moraće da koriste svoje šanse osnovci iz 20. oktobra. Ratković. Kosojević. Ponovo Pavle Kosojević. Pokušaj duplog pasa. Vuk Savić. Ne može sve sam. Kosojević! 13. minut. Nova prednost za osnovci iz Ratka Mitrovića. Pavle Kosojević. Lepo se ovde izborio Savić koji upisuje novu asistenciju. Treća za kapitena osnovne škole Ratko Mitrović.
2-1. Dodiković. Lopta kod Ratkovića, nije uspeo da je primiri fudbaler 20. oktobra. Ovo je prvi susret osnovaca iz 20. oktobra i Ratka Mitrovića u Areninoj ligi šampiona. Pokušaće naravno izabranici Nikole Dobrijevića do poluvremena da postignu još koji gol. Savić, fenomenalna asistencija. Brani to Vojin Dajović. Ušli smo u poslednji minut. Veliki posao obavlja Vuk Savić i u ovoj situaciji lopta koja je išla van igre zadržao je u terenu kapiten Ratka Mitrović i onda podelio sjajno dodavanje. Vreme za novi korner. Nije ovo dobro izveo Bahtijarović. Pet golova u prvoj utakmici, 10 u drugoj i za sada 3 u duelu koji zatvara današnji program. I tu nije kraj. Savić. Savić, to je to što se tiče prvog dela. Prednost osnovne škole Ratko Mitrović, ali sjajan otpor 20. oktobra. Uspeli su izabranici Đorđe Grutinovića da stignu do izjednačenja preko Dodikovića. Međutim, u završnici Kosojević sa distance za trenutnih 2-1. Zanimljivo, 20. oktobar je imao više pokušaja u okvir. 6-4 u tom segmentu. Čak i veći posed, ali nisu uspeli to da iskoriste. Evo kako je tekao meč do sada. Udarac Pavla Kosojevića. Moment kada je osnovna škola Ratko Mitrović povela preko svog najboljeg strelca, kapitena Vuka Savića. Međutim, onda nova greška odbrane koju je iskoristio Lazar Dodiković. Mnogo ovakvih golova smo videli tokom današnjeg programa. Imao je Savić još jednu šansu, a onda Savić asistira Kosojeviću. Prelep pogodak Pavla Kosojevića za trenutnih 2-1. Napravit ćemo kratku pauzu, pa onda drugo poluvreme duela između osnovnih škola 20. oktobar i Ratko Mitrović. Drugo poluvreme duela 20. oktobra i Ratka Mitrovića. Osnovci iz Ratka Mitrovića vode golovima Savića i Kosojevića. I sada imaju priliku na početku drugog dela. Kosojević izgubio je loptu. Uz njega Andrej Žarković. Savić. Savić do Zdravkovića. Lepo kombinuju igrači Ratka Mitrovića i evo prekršaja. Nije bilo mnogo žutih kartona danas. Miodrag Mitrović je pokazao, ako se ne varam, samo jedan, odnosno dva. Tako da smo gledali zaista dobar, korektan fudbal. I ono što je najvažnije, videli smo dosta golova. Savić. Vuk Savić nastupa za Radnički sa Novog Beograda. Pokušaj sa velike udaljenosti. Pored Savića iz ovog kluba je i Jovan Jovanović, koji nosi broj 10 u timu Ratka Mitrovića, kao i Veljko Aleksić.
što se tiče ostalih klubova, kada govorimo o sastavu Ratka Mitrovića, Pavle Kosović nastupa za IMT. Evo novog udarca. Pokušaj Kosojevića. Panović. Izuzetno je opasan iz ovakvih situacija Pavle Kosojević. Na asistenciju kapitena Savića pogodio je u prvom poluvremenu. Sada Savić. Savić, udarac Kosojevića. Ostaje 2-1. Za sada su lepo neutralisali Vuka Savića, fudbaleri 20. oktobra, ali svaki put je tu na lopti Pavle Kosojević. Sada obezbeđuje novi napad svom timu Zdravković. Dimitrijević prekida igru Miodrag Mitrović. Slobodan udarac za osnovnu školu Ratko Mitrović, izvodi ga kapiten Vuk Savić. Savić! Kakva bomba! 19. minut! Novi gol za Vuka Savića, ukupno 7. u Areninoj Ligi šampiona, ali ovaj je najlepši do sada. Prošle sezone Mateja Čeha, ove Vuk Savić. Bez premca najbolji strelac u Areninoj Ligi šampiona. Kakav biser Radničkog sa Novog Beograda. Sada je demonstrirao i kakav je po pitanju slobodnih udaraca. Vidjet ćemo koliko daleko će voditi svoju osnovnu školu ove sezone u Areninoj Ligi šampiona. Evo šanse na drugoj strani. Odbranio je nekako Pavle Jović. Treći korner za osnovce iz 20. oktobra. Izvršće ga Lazar Dodiković. Ide lopta u kazneni prostor. Skače Savić. Novi pokušaj sa distance. Na ispitu sada Pavle Jović. Momak koji inače trenira brazilsku džiu-džicu. Ali pokazuje to i talenat za fudbal. Dobra odbrana u ovoj situaciji. Pomalo i nekarakteristično za 20. oktobar, udarci sa distance. Poslao je nekoliko igrača na zagrevanje Nikola Dobrijević. U zavisnosti od kretanja rezultata, verovatno će u završnici susreta dati priliku i nekim momcima koji do sada nisu nastupali u Areninoj Ligi šampiona. Još jedan korner. Odličan Kosojević. Udarac i kakav gol! Lazar Dodiković. Drugi pogodak za Dodikovića i dalje osnovna škola 20. oktobar u igri. Najpre se lepo izborio za poziciju, ukrao loptu Vukašinu Dimitrijeviću i onda sjajno pogodio. Ponovo kreću sa centra osnovci iz Ratka Mitrovića i dalje imaju prednost, ali sada samo
jedan gol razlike. Kosojević. Možda šansa na drugoj strani. Nije uspeo Jovan Jovanović da primiri loptu. Saigrač kapitena Vuka Savića i na klupskom nivou u ekipi Radničkog sa Novog Beograda. Dugi aut. Jovanović je lepo ovde reagovao. Problemi za Dajovića. Baktijarović vraća loptu u igru. Savić. Kosojević. Kosojević. Brani Dajović. Ozbiljan pritisak osnovaca iz Ratka Mitrovića koji žele sa sigurnom prednošću da uđu u završnicu ovog susreta. Videli smo i u nekim prethodnim duelima da jedan gol zaista ništa ne garantuje u areni u Ligi šampiona. Osam golova na premijeri osnovaca iz Ratka Mitrovića. Za sada tri. Evo šanse za 20. oktobar. I dalje opasno. 3-3. 3-3. Evo izjednačenja. Aleksej Vasiljević. Prelako je ovde ispala odbrana Ratka Mitrovića. Potpuno sam Vasiljević. Izjednačenje. U duelu koji smo gledali pre ove utakmice, osnovna škola Duško Radović je stigla do izjednačenja protiv Vlade Obradovića. Tada je bilo 4-4. Međutim, Kameni u završnici sa dva gola stigao do pobede i prvih bodova u novoj sezoni Arenine Lige šampiona. Evo strelca izjednačujućeg pogotka, Aleksej Vasiljević. Neće tako lako doći do nove pobjede osnovci iz Ratka Mitrovića. Izgleda da je odustao od planiranih promjena Nikola Dobrijević. Kosojević. Dugom loptom je tražio Vuka Savića. Dajović. Ne odustaju jednostavno od svog stila igre. Osnovci iz 20. oktobra sada mogu do potpunog preokreta. Na isteku 25. minuta sjajnu priliku propušta Lazar Dodiković koji je ovde mogao da kompletira hat-trick. Kakav blok. Praktično je bio savladan Pavle Jović, a onda Zdravković uleće da pomogne svom timu. Traje prekid. Nedostajala je lopta. Peti korner za osnovnu školu 20. oktobar. Lepo! Nije uspeo na kraju Đorđe Vučinić. Prekidi očigledno njegova specijalnost. Ostaje 3-3 završnica susreta na stadionu fudbalskog kluba Bežanija. Ovde će nijanse odlučivati Kosojević. Jeličić na pamet. Ovo je meč koji otvara, dakle, drugu rundu
s obzirom na ligaški sistem koji je uveden ove sezone u Areninoj Ligi šampiona. Ponavljam, 8 najbolje plasiranih ekipa će kroz doigravanje u maju odlučivati o tituli najboljeg. Ponovo napad po levoj strani, saradnja Savića, odnosno, pardon, Aleksija Vasiljevića i Stefana Ratkovića. Manje od 3 minuta do kraja. Ovog Savić lepo kreće napred, kapiten Ratka Mitrovića. I umor sada naravno čini svoje. Vidjet ćemo ko će imati više koncentracije u završnici susreta. Neće stići lopta do Aleksića. Prekida igru Miodrag Mitrović. Slobodan udarac za Đorđa Vučinića. Vučinić, nije bila loša ideja. Kosojević lako dobija duel sa Dodikovićem. Najbolji pojedinac u redovima 20. oktobra na ovom susretu. Lazar Dodiković, koji je zamenio Teodora Ristića, preuzeo broj 3. Postigao je 2 pogotka. Za sada Dodiković. Aleksić. Kosojević. Evo, dobre prilike. Šansa je, glavom je pokušao Veljko Aleksić. I dalje se igra. Novi udarac. Kakva sada šansa, Dodiković. I dalje opasno, nije uspeo Aleksej Vasiljević. Na drugoj strani kreće Savić, asistencija, nema gola. Kakve dve prilike u završnici susreta. Zicer za Veljka Aleksića. Ušli smo u poslednji minut. Kosojević, dugi aut. Aleksić nije uspeo. Izblokiran i Savić. Na drugoj strani probio je Vukašin Lacmanović. Ratković. Vučinić. Vuk Savić. Dosta prostora. Savić. Evo šanse. Odbranio je Vojin Dajović. Brani Vojin Dajović. Jako bitna odbrana nakon udarca Luke Jeličića. Dozvolit će Miodrag Mitrović da se izvede i ovaj prekid. I to će najverovatnije biti poslednja prilika na ovoj utakmici. Nije loš centar šut. Rizikovao je Dodiković, na kraju ostaje 3-3. Kakva konfuzija u redovima 20. oktobra. Podela bodova u utakmici koja zatvara današnji program, ali otvara drugo kolo Arenine Lige šampiona. Sjajan meč su odigrali 20. oktobar i Ratko Mitrović. Mnogo udaraca sa obe strane, izjednačeni su bili timovi po broju pokušaja u okvir protivničkog gola. Na kraju 3-3, dok mi gledamo najzanimljivije detalje sa ovog susreta, koji je otvoren pokušajem Pavla Kosojevića. Vuk Savić, odličan dribling i onda završnica, najbolji strelac Arenine Lige šampiona. 5 golova u prvom kolu, 2 gola danas protiv 20. oktobra, koji je došao do izjednačenja preko Dodikovića. Sjajni Lazar Dodiković,
dvostruki strelac za 20. oktobar u ovom susretu. Centralna figura, naravno, kapiten Vuk Savić, koji je bio u ulozi asistenta kod gola Pavla Kosojevića. U tom trenutku za 2-1. Ovo je početak drugog dela. Često je pokušavao sa distance Kosojević. Fantastičan pogodak Vuka Savića iz slobodnog udarca. Malo su se mučili u napadu osnovci iz 20. oktobra, ali uspjeli su da uzvrate. Uskoro ćete vidjeti kako prelep gol Dodikovića. I onda Vasiljević za konačnih 3-3. Ukupno 6 golova na ovom susretu. Mnogo uzbuđenja. Osnovci iz Ratka Mitrovića su na kraju imali još jednu veliku šansu kada nije uspeo Luka Jeličić.